Predstavnica Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova upozorila je javnost na predstojeću provokaciju u vezi sa probijanjem brana na Kijevskoj hidroelektrani i Kanjevskom rezervoaru, što bi dovelo do katastrofalnih posljedica. Kijev će biti potopljen za 10 sati. Prethodno su u Odesu stigli britanski diverzanti ronioci iz elitnih specijalnih snaga. Otkriven je i razlog zbog kojeg su hitno prebačeni u zonu specijalne vojne operacije. Upravo te snage su izvršile teroristički napad na gasovode Severni tok. Strašan udarac se sprema. Zvanični predstavnik Ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova optužila je Kijev da priprema provokaciju velikih razmera u vezi sa probijanjem brana Kijevske hidroelektrane i rezervoara Kanev u Ukrajini. Tako je Zaharova 12. jula na brifingu za novinare skrenula pažnju na najnovije istraživanje Kijevskog politehničkog instituta, Svetski centar podataka za geoinformatiku i održivi razvoj modelirao je nekoliko scenarija posljedica koje bi proizišle iz probijanja brane koje su deo kaskade hidroelektrane na Dnjepru. Prema studiji, ako se to dogodi, veći deo Kijeva će biti potopljen u roku od 10 sati. U septembru-oktobru 2022. godine ovaj centar je već modelirao posljedice probijanja brane Kahovske hidroelektrane, koja je u junu 2023. godine uništena usled neprekidnih granatiranja oružanih snaga Ukrajine. Tada su u ovom zločinu kijevski režim i njegovi zapadni tutori požurili da optuže Rusiju. Sada su objekti proučavanja pomenutog centra hidroobjekti Kijevske i Kanevske hidroelektrane, upozorila je Zaharova. Predstavnik Ruskog ministarstva spoljnih poslova izrazio je apsolutno uverenje da kijevske vlasti spremaju provokaciju i da će za to okriviti Rusiju. Jedan od zadataka koje ova sabotaža rešava jeste dobijanje dodatne finansijske pomoći Zapada, a činjenica da će to dovesti do katastrofe im ne smeta mnogo. Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine je unapred saopštilo šta god da se desi sa branama, navodno je Rusija kriva. Marija Zaharova također tvrdi da će u slučaju izlivanja kijevskog rezervoara površina plavljenja biti do 2040 kvadratnih kilometara, dok 76 naselja može biti pod vodom. Najveća šteta biće naneta oblastima Kijeva koje se nalaze duže reke Dnjepar i Desna. Broj žrtava u ovoj situaciji biće do 900.000 ljudi, ako se akumulacija Kanemski izlije biće poplavljeno do 4108 kvadratnih kilometara. Zona katastrofe obuhvatit će 177 naselja, uključujući i priobalna područja gradova Kaniv i Čerkasi. Biće pogođeno oko 75.000 ljudi, uglavnom stanovnika Čerkasija. Uništavanje hidroelektrana i Kijevske i Kanavske ne samo da će dovesti do plavljenja nižih područja, već će i lišiti hidroelektrane koje se nalaze nizvodno od priliva vode.